Bio bi neiskren kad bi rekao da nismo očekivali plasman u zonu Drina, sad možda nismo očekivali da će tako biti impresivan skor sa nekom razlikom i već na polusezoni koja je u potpunosti pokazivala da ćemo biti prvi na kraju. Mada kad pogledate kakvi igrače smo u toku letnjeg prelaznog perioda prošle godine doveli i da se sa odličnim radom stručnog štaba trenera Čančarevića napravila jedna kompaktna ekipa, nije mi iznenađenje šta je čak i ta dva boda izgubljena na neki način, nam je donekle žao što su i ta dva boda izgubljena na Zlatiboru na samom početku avgusta prošle godine. I dosta su bili razočarani igrači i stručni štab, ali ne treba zaboraviti da smo mi tom kupu 5 ili 6 zaslagaću vas ekipa iz zonskih liga što Morave, što Drine pobedili, da nismo uopšte imali porazni u tom finalnom susretu Mihajlovcu protiv odlične ekipe Seljaka koja odlično ima odličnu upravu, odlične uslove. Nalaze se uvijek među tih 5 ekipa u Srpskoj ligi, fantastičnu ekipu sa par nekih igrača prvoligaških iz Smedereva, iz tih krajeva tamo oko Smedereva, ali fantastična jedna utakmica i naša igrači stvarno dali maksimum, tako da sam ja i vrlo, vrlo srećan što smo igrali tu utakmicu, što smo i pored poraza pokazali da možemo dostojno da nastupamo i u ovoj zoni Drina naredne sezone. Mislim da trenutno na teritoriji opštine postoji neko čije bi mišljenje nama bilo značajnije od mišljenja selektora Rajeca. Tako da kad on kaže za jednu ekipu da je dobra, da je također za neki period malo više od godinu dana došli smo do situaciju da budemo 3-4 dana na SOS-u u svim vestima, da se pominje FK Zlatibora, znajući kako je stanje bilo pre tih godina dana kad smo preuzeli klub, najveći optimisti nisu mogli očekivati. Pa mislim da nijedan odlazak neće biti koji bi uticao drastično na našu ekipu, znači 80% će ova ekipa činiti ekipu u zoni. Mali problem imamo sa bonus igračima 95. godište mlađi i tu moramo 3-4 igrača mlađa. Pa ako budemo uspeli vratiti naša igrača odavde koji igraju slobodi i jedinstvu uz neka 2-3 igrača iskusnija koji bi u svakom smislu predstavljali pojačanja, mislim da će to biti odlična ekipa i u zonskom ravnom takmičenju. Mislim da su već početkom sljedeće sedmice, negde ponedeljak, utorak će početi pripreme. Ima tu nekih 40 dana do 16. 17. augusta kad počinje prvenstvo. Ulazimo kao novajlije, ali u principu dosta tu ima igrača koji su već igrali zonu. Od nekog rasporeda na početku prvenstva zavisit će i plan rada u toku pripreme i prijateljske utakmice. Veliki broj prvoligaša i domaćih i stranih superligaša traže odigravanje tih utakmica i mi smo na neki način na slatkim mukama da izađemo svima u susret. Pa saradnju Partizana i Zlatibora započeli su ljudi još ranijih godina, opština pre svega preko kampova dečijih i zadnje dve godine nije kamp realizovan. Utakmica prvih timova je nešto tradicionalno što ovdje planiramo da već Zlatibor, kad god je na Zlatiboru gostovao Partizan, oni su igrali sa Zlatiborom, jesmo prijateljski klubovi, pomogli su nam, obezbedili stolice na Švajcariji gdje su uljepšali naš stadion. Velika je to investicija bi bila da nam nisu donirali ni stolice. Tako da u nekom narednom periodu, možda čak i krajem augusta, planiramo održavanje nekog zajedničkog kampa gdje bi nosilac i marketinjski naravno i stručni bio FK Partizan. Uz pomoć opštine FK Zlatibora, sportskog centra i sportskog saveza opštine Čajetin. Pa i sami ste svjedoci da je postojeće stanje terena na Švajcariji fantastično. Znači, skoro je Marko Nikolić, trener Partizana, javio se čak sa Pohorja, sa priprema, gdje kaže da apsolutno ni na koji način Zlatibor ne zaostaje za Pohorjem po kvalitetu travnatih terena, po ugostiteljskoj usluzi, tako da možda bi neki prioritet bio izgradnje nekog još jednog ili dva terena gdje bi mogli razmišljati o dovođenju i evropskih prvoligaša na pripreme na Zlatiboru.